Izdavaštvo Mula Sadra je i ove godine u periodu od 19. do 27. oktobra učestvovalo na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, kojeg je posjetilo preko 200.000 ljudi. Na štandu u hali 4 predstavljena su djela i prevodi iz oblasti filozofije, gnoze, religijske filozofije, pedagogije i psihologije, socijalne misli i religijske političke teorije. Na ovom sajmu odziv beogradske čitalačke publike i naklonost prema ponuđenim naslovima našeg izdavaštva bio je veći od prošlogodišnjeg. Najprodavaniji naslovi na štandu ove godine bili su Tumačenje 40 hadisa autora Ruhullaha Homeinija, Tajne Smirađa Alija Sadeta Pervera, Odabrane pouke o namazu Huseina Dejlamija, U potrazi za islamskom gnozom Misbaha Jazdija, Sjećanja na revolucionarnu borbu Alija Hameneja i Poslanica o srži duhovnog putovanja Alame Teheranija. Predstavnici izdavaštva Mula Sadra na svom su štandu svakodnevno imali priliku razgovarati o svojoj izdavačkoj produkciji s posvećenim i blagonaklonim čitaocima, autorima i izdavačima iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Sjeverne Makedonije i drugih zemalja. Tom prilikom su razmijenili iskustva i dogovorili saradnje izdavačke i kulturne prirode. 67. Međunarodni Beogradski sajam završen je 27. oktobra 2024. u 20 sati.